Dobroveče, poštovani gledaoci. Pitamo se ovih dana da li je zima ili proleće i ovog februara prilagođavamo se svi nestabilnim temperaturama koje više podsjećaju na neko toplije doba godine. Ali ovo nestabilno vreme izgleda pogoduje virusima. O tome između ostalog u prvom ovonedeljnom izdanju Hronike okruga koja upravo počinje. Ovo su vesti dana. Potvrđen virus gripa kod dva deteta u Pirotu. Tehnička škola u Erasmus projektu korak po korak u 3D štampi. Radio klub Pirot, oči i uši grada. Danas nestabilno vreme, mestimično kiša, pljuskovi i grmljavina, popodne razvedravanje. I u vreme i u nevreme. Dunav Kasko osiguranje. Virus gripa tipa AH3 potvrđen je kod dva deteta iz Pirota uzrasta 4 i 6 godina, saopšteno je iz Zavoda za javno zdravlje Pirot. Grip je potvrđen analizama brisa, grla i nosa na Institutu za imunologiju i virusologiju Torlak u Beogradu. Iz Pirotskog zavoda za javno zdravlje navode i da se od kraja januara registruje porast obolelih od gripa, ali i oboljenja sličnih gripu na području okruga, i to za 60% u odnosu na raniju nedelju. Nesigurna epidemiološka situacija u Pirotskom okrugu. Virus korona u minulih 7 dana potvrđen je kod 7 osoba. Jedna osoba je preminula u Pirotskoj bolnici, navode iz Pirotskog zavoda za javno zdravlje, i dodaju da su tokom prošle nedelje u bolnici hospitalizovana 3 pacijenta obolela od COVID-a. U borbi protiv raka značajni su i organizovani preventivni skrininzi. Pirotski dom zdravlja realizuje skrininge raka grlića materice, raka dojke i kolorektalni skrining. Građani pozive dobijaju na kućne adrese. Povodom obeležavanja Svetskog dana borbe protiv raka 4. februara, Centar za prevenciju Doma zdravlja Pirot organizovao je izložbu o ovoj temi. Deljen je i edukativni materijal uz zdravstveno-vaspitni rad sa odraslima na terenu i u ambulantama. Svetski dan borbe protiv raka akcijom podela edukativnog materijala obeležio je i Zavod za javno zdravlje Pirot. Organizovane su i radionice o temi prevencija raka. Prevencija je značajna i u saobraćaju. To se ogleda u poštovanju pravila, ali i opreznosti. Na to apeluju iz Policijske uprave Pirot i to s ciljem što povoljnijeg stanja bezbednosti svih učesnika u saobraćaju. Tokom prošle nedelje na području Policijske uprave Pirot dogodilo se 6 saobraćajnih nezgoda. U 4 je pričinjena materijalna šteta, navode iz policije. Pratite Hroniku okruga na dlanu u narednim minutima o temama iz oblasti privrede. Susret predstavnika japanskih kompanija koje posluju u Srbiji, kompanija iz Pirotskog, Nišavskog i Topličkog okruga u Naučno-tehnološkom parku u Nišu na poslovnom forumu. Japanskoj delegaciji i ambasadoru Imamuri Akiri predstavljene su pogodnosti za poslovanje i mogućnosti partnerstva japanskih i firmi koje posluju u Pirotskoj slobodnoj zoni. Nastavljamo sa aktivnostima na povezivanju japanskih sa kompanijama iz slobodne zone Pirot, izjavio je izvršni direktor zone Vladimir Ilić. Japan je treća ekonomska sila na svetu i vodeća nacija u oblasti tehnologije, robotike, automobilske i mašinske industrije, elektronike i medicinskih istraživanja. U saopštenju se navodi da u slobodnim zonama Srbije posluju mnoge firme iz Japana. A učenici iz Severne Makedonije i Grčke tokom ove nedelje gosti su Pirotske tehničke škole i sve to u sklopu projekta Korak po korak u 3D štampi. Cilj ovog projekta je izrada priručnika u ovoj oblasti koji će se koristiti tokom redovne nastave u školama.
Projekat Korak po korak u 3D štampi je peti po redu koji Tehnička škola Pirot realizuje u posljednjih godinu i po dana u sklopu Erasmus Plus programa. U Pirotu trenutno borave 14 učenika i 4 nastavnika iz škola Goce Delčevi iz Severne Makedonije i First Apple of Elefdoropoli iz Grčke. Prva aktivnost pod nazivom Od ideje do 3D modela počela je u Tehničkoj školi i trajaće naredna 4 dana. Tehničar za kompjutersko upravljanje CNC mašina ne može se uopšte realizovati bez 3D štampe, tako da će biti i priručnika, bit će edukacije, bit će osposobljeni i nadam se će projekat biti od ogromne koristi, od ogromnog značaja za razvoja, kao što rekao, ovog područja rada mašinstva i obrade metala. I znate da se ovdje razvija one tri najvažnije i najbitnije kompetencije. To je sticanje novih znanja, veština, navika, kulturološke kompetencije i jezičke kompetencije, pošto sve to ide na engleskom jeziku. U svakom pogledu šire se znanja i ta znanja se primenjuju. Mi smo se odlično opremili, odličnu opremu imamo i sve ovo možemo da propratimo. Deca će u svakom slučaju najviše dobiti. Koordinatori projekta zadovoljni su organizacijom. Ističu da je najvažnija razmena iskustava i sticanje novih znanja. U pitanju je priručnik vezan za 3D štampu koji se sastoji iz tri celine. Prva celina će biti ovdje realizovana kod nas i u pitanju je 3D modeliranje u softverskom paketu FreeCAD. Druga celina priručnika bit će realizovana u Makedoniji, u pitanju je vezana je direktno za 3D štampu, problemi i izazovi. I treća celina bit će realizovana u Grčkoj i u pitanju je 3D štampa u industriji. U nas kao nastavnika iskustvo, razmjena iskustva sa drugim profesorama, sa drugih zemalja, što će nam doneti da podignemo nivo znanja kao nastavnik. Decama ima da pomogne to što će da se druže, da razmjene iskustva, da vide kako se radi u našim školama, kako se radi u školima drugih zemalja, da mogu da razmjene znanja, iskustva, pa možda i neke ljubavi. Drago mi je što smo uključeni u ovaj projekat. Važna je učenička razmena. Važno je da deca razmene svoja znanja, ali i mi profesori. Učit ćemo o mehanici i elektrotehnici. Očekujem da ovaj projekat bude veoma uspešan za sve nas. Planirana je po jedna petodnevna poseta školama učesnicama projekta. Projekat će trajati do 31. marta iduće godine. Posljednjeg dana posete Pirotu učesnici projekta obići će D-Company, gde će vidjeti kako funkcioniše 3D štampač sa metalom. Učenici Pirotske gimnazije beleže nove uspehe i to na dva gradska takmičenja. Na književnoj olimpijadi ukupno 28 đaka ove škole plasiralo se na okružni nivo takmičenja. Na opštinskom takmičenju iz fizike đaci ove škole osvojili su 5 prvih, 2 treća mesta, 4 učenika je pohvaljeno. Predškolska ustanova My Way slavi prvu godinu rada i postojanja. Gotovo da nema više mesta za upis dece, ali se planira proširenje kapaciteta. Veselo, svečarski, ali i radno danas u predškolskoj ustanovi My Way. Ustanova proslavlja svoj prvi rođendan, a dva mališana svoj peti i jedno dete svoj četvrti rođendan. Rad se odvija nesmetano, kaže direktorka Ivana Savić. Iz dana u dan sve je veće interesovanje za upis dece u predškolsku ustanovu My Way. Tako ovu ustanovu trenutno pohađa 180 mališana, od jaslica do predškolaca. Nastava se organizuje u 7 vaspitnih grupa. Prvi privatni vrtić ima 17 zaposlenih. Pretežno imamo decu jaslenog uzrasta, nekde oko 90 deteta, verovatno najviše ima potrebe za taj najmlađi uzrast roditelji. Trijaža nesmetano se obavlja, sve zakone pratimo, ono što je potrebno u svim vaspitnim grupama, kao i realizaciju svih aktivnosti u vaspitno-obrazovanom radu. Dobra je saradnja sa predškolskom ustanovom Čika Jova Zmaj, kao i sa Udruženjem za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim licima. Pored godine uzleta program koji mi radimo sa decom, tu imamo i folklor, zatim imamo laboratoriju pokreta Saša Pešić koji redovno dolazi i radi sa decom, kao i imamo saradnju sa univerzitetom, deca pohađaju francuski jezik i engleski jezik. Sve to rade ona deca koja žele u dogovoru sa roditeljima i koji sami oni pokažu inicijativu za neki od dodatnih programa. Mi smo u najboljem mogućnosti
mogućem svetlu gledali da opremimo ovaj vrtić i da im pružimo što bolje igranje, druženje i naravno na prvom mestu bezbednost dece. Ekonomska cena koju plaćaju roditelji deca u ovom vrtiću je 10.000 dinara mesečno. Na prvi rođendan ustanove najavljeno je i proširenje kapaciteta jer objekat posjeduje još dva sprata. Time bi se smanjile i liste čekanja za upis dece u vrtiće. U nastavku Hronike govorimo o komunikaciji putem radio veza. Sa Bojanom Božićem iz Radio kluba Pirot razgovarala je koleginica Vanja Mijalkov. Počela ova godina, ušli smo u februar, nismo se vidjeli od početka godine, bili su oni praznici, pa da čujemo šta je ono što je u planu za sve članove radio kluba i šta možemo da očekujemo tokom ove godine. Verujem da ste to već napravili, određene planove i programe za ovu godinu. A da, upravo ste, jeste početak godine, na neki način sumiramo sve one aktivnosti i da kažem na neki način rezultate svega onoga što smo radili prošle godine. Šta da vam kažem, prva i najbitnija stvar za nas kao radio klub je da i dalje opstajemo kao klub, kao udruženje građana. Božićnu školu nismo ove godine odradili iz razloga što, eto kažem, sa decom i sa omladinom je lepo raditi sve to i zahvalno i poučno i za decu. Međutim, više smo se bazirali sada na ove neke naše aktivnosti u vanrednim situacijama. Tako da nismo željeli da opterećujemo decu sa tim stvarima. Naravno, uvijek ima prilike i bit će vremena da deca dolaze, da se deca koja se interesuju da rade pored nas i sa nama. Evo, konkretno za ovu godinu već smo odradili, aplicirali smo sa projektom koji je pod naslovom Komunikacija i bez interneta. Tako je naziv projekta. Preko tog projekta planiramo određene aktivnosti u smislu tih vanrednih situacija. Naravno, ne odričemo se naših aktivnosti kao radioamatera. Znači, tu su u planu odlasci na takozvane portable lokacije. Jeste to aplicirali kod lokalne samouprave za sredstva? Tako je, lokalna samouprava. Znači, to je ovaj konkurs udruženja građana. Mi svake godine apliciramo i svake godine verovatno su projekti dobro osmišljeni, projekti korisni za udruženje i naravno za sam grad, tako da uvijek dobijemo ta određena sredstva. Naravno, nije nama glavni cilj ta sredstva, ali bez tih sredstava ne bi mogli da funkcionišemo. Znači, tu je i pored svih ovih aktivnosti veoma bitno i nabavka te neke naše opreme. Moramo... Ali i održavanje one do sadašnje. Tako je, da. Da li je u planu nabavka neke nove opreme i da. Kako ste vi zadovoljni sa onim koliko ste pokrili, što se kaže, ovu našu teritoriju? Teritoriju, bravo, super pitanje. Baš sam i hteo o tome da vam pričam. Što se tiče pokrivenosti, to ne bi moglo da se kaže mreža, ali na neki način RMZO je u stvari radio mreža za opasnost. Kažem, više se baziramo na tu temu, tako da ću i o tome vam sad objašnjavati. Izuzetno smo zadovoljni tom pokrivenošću. Znači, sama Stara planina, određene lokacije i pozicije na Staroj planini, jedino mi radioamateri imamo komunikaciju. Znači, nijedna druga služba, niti neko kao pojedinac. Znači, ova infrastruktura koju mi imamo i koju održavamo i na neki način mi smo i gosti u objektima ETV-a. To je, znači, i na Crnom vrhu i na Rosomačkom visu. Mi smo, kažem, kod njih gosti i naravno imamo izuzetnu saradnju sa njima. I ovdje na samom Crnom vrhu, iznad Pirota, i tu ćemo najvjerojatnije sa nekih pozicija gdje smo sada da se dislociramo sa jednim delom opreme u objekte ETV-a. Šta će to konkretno značiti za vas, za samo članstvo, ali i za sve Piroćance, upravo, što se kaže, ne dao Bog, za neke situacije koje nisu previše prijedne? Pa je ovako, znači, za samo udruženje, za sam radio klub, za naše članove, je sigurnost što se tiče radio veze. Znači, mi sve, pre svega, želimo da održavamo i želimo da imamo tu vrstu sigurnosti što se tiče radio veze. Jeste sada era mobilnih telefona, interneta, međutim, kada odete malo dalje od Pirota, sve to pada u vodu.
Znači, jeste tradicionalno, jeste na neki način nešto što se nekad koristilo, neko u šali kaže još za vreme Drugog svjetskog rata, međutim, bez te radio veze, znači, ne postoji ta sigurnost i ne postoji, da kažem, na neki način smo opušteni tamo kad odemo na tim lokacijama. Znači, dešavalo se, nažalost, kao i prethodne godine, i prošle godine, i prethodnih godina, da budemo, da imamo te intervencije, da budemo u tim akcijama, evo, zahvaljujući to našom opremom, zahvaljujući toj našoj opremi, zahvaljujući svim tim stvarima koje posjedujemo, imali smo sigurnu radiovezu sa Pirotom, znači među sobom tamo na lokaciji, ima mogućnost praćenja preko takozvane APRS mape, znači svako od nas u svakom momentu se zna gdje se nalazi, ekipa zna gdje su pojedinci, imamo naše kolegu koji inače živi gore u jednom od sela, znači to je u Jelovici, Dojkinci, tu on u stvari najviše boravi. U svom vozilu ima našu radiostanicu, inače naš član, tako da i za sve ove potrage i za sve ono što treba, tu nam se uvijek nađe. Tako da kažem, veoma, veoma je korisna stvar i ta oprema koju nabavljamo i ta oprema koju održavamo. I upravo mi to odgovor na pitanje, znači i za nas i ne daj Bože za građanstvo je to od velike koristi. Svakako je važno da napomenemo dobru saradnju, Gorska služba spasavanja, meštani sela su definitivno neko koje ima uvek te neke, da kažemo, početne informacije. Ne znaju možda ljudi kako da dođu najpre do vas, koga zovu, šta ukoliko dođe do takvih neželjenih situacija. Vidim, lepo ste se pripremili za ovaj razgovor, svaka čast, pa jeste, vidite, i sa Gorskom službom spašavanja i to treba pomenuti i sa našim dobrovoljnim vatrogasnim društvom. Također izuzetna saradnja. Kad god dođe do tih neprijatnih situacija da eto moramo krenuti u te potrage, znači dešava se da znači sa ljudima iz Gorske službe spašavanja mi ovdje na teritoriji Pirota i Dimitrovgrada imamo dvojicu ili trojicu momaka koji rade sa Gorskom službom, koji su aktivni članovi. Tako da ta saradnja se ogleda u tome što jednostavno kada dođe do te situacije, ako smo mi već aktivirani, ako je neko pozvao nas, znači mi idemo sa našim naravno ljudstvom i sa opremom. Znači mi imamo dron, kamera gore na Crnom vrhu, naša radioveza je u suštini samo logistika i podrška momcima iz Gorske službe. Ja sam možda i vama, ne znam, mnogi u stvari i znaju za taj neki naš projekat volonterski centar. Znači, ja sad preko tog volonterskog centra je ideja bila da se svi mi okupimo na jednom mjestu. Znači, to bi bio, ovako da opišem rečima, to bi bio neki toranj. U tom tornju gori bi bili mi radio klub, radio amateri, to bi bili oči i uši grada i okoline naravno, a u objektima ispod tog tornja bi bili dobrovoljno vatrogasno društvo, ronioci i Gorska služba spašavanja, naravno kada se otvori ta stanica u Pirotu. Da li ukoliko, kao što smo malo pre rekli, dođe do neželjene situacije, koga prvo treba zvati? Da li obavestiti policiju koja kasnije vas, kako do vas mogu da dođu ljudi kojima je to neophodno, kako do Gorske službe spašavanja? Pa vidite ovako, po zakonu i po nekoj navici ljudi se naravno prvo late broja 112 u ovoj situaciji ili nekad je bio 192. U toj situaciji se znači obavještava policija, međutim neko uvijek zna za nas. Čuje se za nas i dobijemo mi informaciju ili jednostavno pročitamo preko vas ili medija da se, evo konkretno kao što smo imali priliku da jesenas, u stvari kad je bilo novembra, u krajem novembra, kada smo bili u potrazi za čovjekom, dementna je osoba, nažalost takve ljude vrlo je u nekim situacijama i teško naći, kažu da nekih 10-15 km su sposobni da pređu u toku dana, možda i više, juče ako je ne daj Bože tu neka planina, brdo, jednostavno odu negdje, izgube se i u mnogim situacijama uopšte se više ne zna gdje su. Tako da bilo je prilika i da ih nađemo i sve, znači u celoj toj situaciji najteže porodici koja postoji onaj moment kajanja, da li smo odradili kako treba, da li, međutim, ovaj posljednji slučaj, svaka čast, porodica se stvarno potrudila da obaveštava javnost, mi smo par puta išli, tu su i lovci, tu su i dobrovoljci, tako da, opet da kažem, znači,
Ljudi će prvo zvati policiju, naravno ipak je to institucija i služba koja se bavi time. Sad ima tu onaj neki ono pravilo ili zakon da 24 sata znači se ne aktiviraju, međutim u tom periodu od tih 24 sata smo mi. Ste vi već na terenu. Tako da na neki način pomažemo i njima, ako uspijemo da nađemo osobu, nemaju potrebe da oni aktiviraju svoje resurse, time olakšavamo njima. Ako je situacija teža, nepristupačno, znači mi jednostavno preko našeg drona i opreme možemo sagledati situaciju, snimiti situaciju i onda dolaze ljudi iz gorske službe, tako da to je ta saradnja. Hvala najlepše na ovom razgovoru, bit će prilike da se vidimo ponovo i govorimo o vašim aktivnostima, ali samo za one lepe stvari. Nadam se i hvala vama na pozivu. U sportskom delu Hronike okruga na dlanu najpre o košarci. U derbiju 19. kola druge muške lige košarkaši Pirota pobedili su ekipu beogradskog Beka sa 93-81. Evo izveštaja. Posle velikog preokreta u drugom poluvremenu košarkaši Pirota savladali su Halike ekipu Beka rezultatom 93-81 i tako stigli do 12. pobjede u sezoni. Gosti su bolje otvorili utakmicu i bili u vođstvu sve do 26. minuta. A onda predvođeni sjajnim Đolićem i Dimitrijem Đorđevićem, košarkaši Pirota furioznim naletom napravili su seriju od 25-0, preuzeli vođstvo i kontrolu nad utakmicom. Da trener Marko Spasić u posljednjoj četvrtini nije pružio priliku klincima sa klupe, pobjeda bi bila i ubedljivija. Ovako na kraju, pod znacima navoda, samo 93-81. Najbolju partiju u sezoni pružio Dimitrije Đorđević sa 25 poena je bio najefikasniji na utakmici. Đolić je opet briljirao, postigao je 22 poena uz indeks uspešnosti 41. Uz njih efikasni su bili i Borko Đorđević sa 15 i Dušan Filipović sa 12 poena. Pobedu ne umanjuje ni činjenica da su gosti igrali bez MVP-a lige Stefana Balmazovića. Prvo poluvreme, kao što ste rekli, oni su nam zatvorili reket, imali smo mali broj poena iz reketa, šut za tri poena je tad stao i bili smo katastrofalni, da kažem, kao i u prvoj utakmici što smo bili kod njih, ali smo se dogovorili posle jednog dužeg sastanka na poluvremenu da damo sve od sebe, da odigramo malo pametnije i ofanzivno i defanzivno, jer nismo bili dosta pametni u prvom poluvremenu. I taj dogovor ispunili, da kažem, jednom furioznom serijom, da kažem, cela četvrtina je bila 37-12, gde su davali teške koševe, znači preko ruke, i gde smo tu prelomili utakmicu našu korist, to je sigurno. Znači, ekipa Beka je nezgodna, došli su bez Balmazovića, bez njihovog najboljeg igrača, i znali smo da će da pruže maksimum. Oni imaju dosta dobrih, mladih igrača. U narednom kolu košarkaški klub Pirot gostuje ekipi Dunava u Starim Banovcima, gde će pokušati da se revanšira za poraz u prvom delu prvenstva. Pirot je minulog vikenda bio domaćin vaterpolo turnira Razvojne lige Srbije. Pokrovitelj turnira je Vaterpolo Savez Centralne, Južne, Zapadne i Istočne Srbije. Ovo je inače jedan od tri turnira na kojima se takmiče najbolji vaterpolisti u seniorskoj, ali i mlađim kategorijama. Osim ekipe vaterpolo kluba Pirot, učestvovale su i ekipe klubova iz Bora, Paraćina, Požarevca, Užica, Lajkovca, Leskovca i Bele Crkve. Hoće li vaterpolo zaživeti u Pirotu, pokazat će vreme. Tek posle 7 godina vrednog rada, vaterpolo klub Pirot je sa seniorskom ekipom zaigrao u Razvojnoj ligi. Reč je o takmičenju koje je pokrenuo Savez Centralne, Zapadne i Južne Srbije, a namenjen je takozvanim manjim klubovima, koji su na početku, oslanjaju se na sobstvene snage i ne dovode pojačanja sa strane. Pirot je bio domaćin prvog od tri turnira. Jeste da je bazen otvoren, evo, koliko već 7-8 godina, ali trebalo je vreme i da deca nauče te neke osnove, jednostavno da stasi, da dobiju neko iskustvo kroz ove utakmice prijateljske koje smo eto, imali sa klubovima koje su među vremenu postali naši prijatelji. Došlo je vreme da se takmičimo i zvanično. Uspjelo je da nas 10 klubova se organizujemo, da u okviru našeg saveza Centralne, Zapadne i Južne Srbije dobijemo eto, naziv Razvojna liga i da deca eto, imaju pre svega mogućnost da se druže, da napreduju, da to ne bude samo jedan trening, nego eto i da taj rad nekako nagradi. Vaterpolo je kompleksan sport. Potrebno je mnogo rada i truda da se stigne do ovog nivoa.
Evo, kada smo otvorili bazen tu već 2016. godine, većina njih je od tada u klubu, hvala im na tome što su ostali, ali kažem, trebalo je vreme, imali smo mi umeđu vremenu puno utakmica, puno turnira, nisu da kažem zvanični turniri Vaterpolo Saveza, ali za nas manje klubove koji imamo probleme sa članstvom, kažem, sa brojem dece, moramo tako da radimo, da se družimo, da razmenjujemo. Evo, upravo ste prisustvovali prvoj utakmici gde je Pirot igrao sa Paraćinom. Paraćin nema dovoljan broj igrača, pozajmio igrače. Utakmica, Pirot je izgubio sa jednim golom razlike, zvanično smo dobili utakmicu službenim rezultatom, ali to ništa ne menja, bitno da su se deca družila, da su igrala. Da kažem, iz 3-4 kluba su se već deca tu priključila i razmenila to neko iskustvo. Na zatvorenom bazenu u Pirotu u subotu je odigran ukupno 11 utakmica. Meč protiv Paraćina Vaterpolo klub Pirot je dobio službenim rezultatom, izgubio utakmicu od Bora. Razvojna liga igra se po sistemu svako sa svakim. Naredni turniri su 18. februara u Lajkovcu i 3. marta u Kragujevcu. Poslednjih znaće se i konačan plasman u razvojnoj ligi. Ovo nije bio jedini turnir tokom vikenda u Pirotu. Prvenstvo Centralne Srbije u judou samo je jedna od tema redovne rubrike Sportski vikend. Sofija Jovičić i Nemanja Nacić iz judo kluba IPO 010 izborili su plasman na kadetsko prvenstvo Srbije koje će se narednog vikenda održati u Beogradu. Na prvenstvu Centralne Srbije u Pirotu Sofija Jovičić u svojoj kategoriji osvojila srebrnu, a Nemanja Nacić bronzanu medalju. Judo klub IPO 010 i Sportski centar Pirot bili su sjajni domaćini. Učestvovalo je više od 100 džudista iz 32 kluba južno od Beograda. U 12. kolu druge lige Jug, stonoteniski klub Radnički sa 4-0 savladao ekipu Hajduk Veljka iz Negotina. Dve pobjede je ostvario internacionalac Georgije Stojanova, po jednu Igor Živković i Vojkan Vukumirović. Radnički trenutno lider prvenstva sa jednom pobjedom više u odnosu na top spin iz Vranja, Lužnicu iz Babušnice i ekipu Topličanina iz Prokuplja. U derbiju regionalne kadetske lige Niš za odbojkašice sastale su se dve pirotske ekipe. U sjajnoj atmosferi u hali Kej kadetkinje Pirosija su sa 3-0 u setovima savladala ekipu ženskog odbojkaškog kluba Pirot. Gradski derbi odigran je u međuregionalnoj pionirskoj ligi za košarkašice. Pionirke gimnazijalca su sa 87-28 savladale odgovarajuću selekciju ekipe Pro Basket. Najmlađe fudbalerke Radničkog učestvovale su na međunarodnom turniru Plding Cup u Plovdivu u Bugarskoj. Odigrale su 4 utakmice, pobedile ekipu Čavdara, a izgubile od ekipa CSKA i Slavije i Sofije i Dunava iz Rusea. Snowboarderi ski kluba Stara planina nastavili su seriju uspjeha na međunarodnom FIS takmičenju na Koponiku. U disciplini Big Air Dina Panić je osvojila zlatnu, a Mila Zdravković bronzanu medalju. Ilija Pešić je bio četvrti u međunarodnoj, a drugi u domaćoj konkurenciji. U disciplini Slopestyle Dina Panić je osvojila zlatnu, Mila Zdravković srebrnu medalju, dok Ilija Pešić kao i prvog dana bio četvrti u međunarodnoj, a drugi u domaćoj konkurenciji. Mnogo više o sportu večeras u 21 sat u novom izdanju emisije Sportsko srce, a za kraj hronike servisne informacije iz elektrodistribucije da će zbog radova na mreži sutra biti povremenih isključenja struje na teritoriji Babušnice od 9.30 do 14 sati u Zvonačkoj banji i Provaljeniku, u Beloj Palanci od 8.30 do 14 sati u Čifliku, Sincu i Ljubatovici. Toliko u ovom prvom ovonedeljnom izdanju Hronike okruga. Ostanite dalje uz naš program. Prijatno večer.